بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Alhamdulillah ta'ala, nahmaduhu, nasta'inuhu, nastaghfiruhu, nastahdihi, na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad, wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem druženju govorili, odnosno počeli sa poglavljem koga je autor naslovio ajetom iz sure Ali Imran, kome uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: innama zalikumu šeitanu yuhawifu eulijaehu felate hafuhum wa hafuni in kuntum mu'minin. To je šeitan koji plaši vjernike svojim pristalicama, pa nemojte ih se bojati, već se mene bojite ako ste vjernici. Pa smo govorili o tom, znači, u tom smo poglavlju, znači, komentarisali ovaj ajet i drugo što je došlo od argumenata, i došli smo do ajeta u suri Al-Ankebut, u kome je uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: o minen nasi men yekulu amenna billahi fa iza uzije fillahi ja'ale fitneten nasi ke azabillah. A ima ljudi koji govore vjerujemo u Allaha, a kada budu radi Allaha na kušnju stavljeni, onda poistovijete fitnet i nedaću koja ih zadesi od ljudi sa Allahovom kaznom. Pa tako faktički pobiju šta svoje? Pobiju svoje riječi koje su kazali. Pa su vjernici, a zbog potpunosti ili snage svoga imana i potpunog razuma, dali prednost da budu kažnjeni na ovaj ili onaj način na dunjaluku, da bi time izbjegli veću, znači, kaznu na ahiretu. Jer ljudi koji su pobjegli od dunjalučke kazne ili dunjalučkih uznemiravanja, pobjegli su na uštrb ahiretski. Znači, na uštrb ahireta. Bivaju, znači, kažnjeni na ahiretu. Pa su pobjegli od trenutne kazne ili patnje ili nedaća ili iskušenja koja su ograničena u svakom pogledu, a zaslužili vječnu neograničenu patnju. Pa je, znači, njihovo razmišljanje, njihova logika je, jeli, pogrešna, jer loše prosuđuje onaj ko proda svoj ahiret za svoj dunjaluk. A kada dođe vjernicima pobjeda, kažu: elem nekum makum, zar mi nismo bili sa vama? Pa pokazuju tada ono što kriju njihova prsa od nifaka, jeli, od licemjerstva. U ome ajetu, kome je uzvišen Allah tebarek tala kaže: o minen nasi men yekulu amenna fe iza uzije fillahi dja'ale fitneten nasi ke azabillah. Ima ljudi koji govore vjerujemo, a kada bude uznemiren radi Allaha, poistovjeti Allahovu kaznu sa ljudskom. U ovome ajetu je odgovor murdžijama, koji kažu da je vjerovanje samo potvrda srcem i izgovor jezikom. Murdžije, ta zabludila sekta, oni kažu, zagrižene murdžije od njih kažu, vjerovanje je samo u srcu. Samo ništa drugo. Samo da znaš srcem svojim da je Allah jedan jedini, to je to. Oni koji su malo bolji od njih, za nijansu, oni kažu ne i potvrda jezikom. Moraš taj izgovoriti jedan put u životu, bar la ilaha illallah Muhammedur Rasul. Moraš izgovoriti to. Oni su malo bolji od ovih prethodnih. A jedni i drugi su zablude. Dok Ehlu Sunnet kaže, iman je potvrda srcem, čvrsto ubjeđenje u srcu,
potvrda srcem, rad srca, izgovor jezikom i rad udovima. I ovaj rad u udovima, znači, on je taj kod koga, jeli, iman čovjeka raste ili pada. Raste, šta? Činjenjem dobrih dijela, a pada nepokornošću. Ili ostavljanjem onoga što je uzvišen Allah naredio. Pa mimo namaza, ako isključimo namaz, jer oko namaza postoje razilaženja, sve to znači ovaj, jedna skala gdje iman vjernika raste ili opada. Dalje autor je naveo predaju od Ebu Sejda al-Hudrija u kojoj stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: od slabosti jekina ili ubjeđenja čovjeka je da traži zadovoljstvo ljudi u Allahovoj srdžbi i da im bude zahvalan na Allahovom rizku, na opskrbi. I da ih kori zbog toga što mu nisu dali ono što mu Allah nije odredio. A Allahovu opskrbu ne može priuštiti briga brižnog, niti je može vratiti ili zaustaviti ili spriječiti mržnja onoga koji prezire. Spomenuo je jedan hadis koji je jako lijep u svome kontekstu. Znači, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u njemu: od slabosti jekina jeste da tražiš zadovoljstvo ljudi, taman to bilo u Allahovoj srdžbi. To je slabost čovjekovog šta? Ubjeđenja. Da udovoljiš ljudima, a znaš da uzvišeni Allah te barek tala nije zadovoljen sa tim. I dalje kaže da im zahvaljuješ na Allahovoj opskrbi. Da im zahvaljuješ na Allahovoj opskrbi. I da ih koriš zato što ti nisu dali ono što ti Allah nije odredio. I kaže: Allahovu opskrbu ne može čovjeku priuštiti briga bližnog, niti je može spriječiti mržnja onoga koji mrzi. Ovaj hadis, u njegovom lancu prenosilaca ima Muhammed ibn Marwan es-Suddi, a on je bio slab prenosilac. I ima također ravija koji se zove Atije el-Aufi i njega imam Zehebi ocjenio kao slabog. Pa je ovaj hadis neispravan. I tako je rekao i šejh Albanija prije njega imam Sujuti, rekao da je hadis daif, da je neispravan. Iako je njegovo značenje kao značenje ispravno. I to smo spominjali više puta da postoji razlika između čega. Da kažemo da je hadis vjerodostojan i između toga da hadis ima šta ispravno značenje. Jer ponekad hadis niti ima ispravno značenje, niti je vjerodostojan. A ponekad može imati ispravno značenje, a nije šta? Vjerodostojan. Kao hadis, na primjer, leulen nisa leubid Allahu haqqan haqqa. Da nema žena, Allah bi se istinski obožavao. Jer ispravan tekst. Evo, odmah ovi dole najžešći, najekstremniji kažu jest. Da nema žena, Allah bi se istinski obožavao. Znači, žene su taj belaj na dunjaluku. Zato što žene su tu i zato se Allah ne obožava. Nije tačno. Allah je stvorio ženu da pomogne muškarcu u pokornosti stvoritelja za ođer. I bez žena se ne može ljudska vrsta obdržati. Jeli? Tako da je hadis neispravan. I lancem prenosilaca je lažan i kao tekst hadisa je šta? Jest. Neispravan. A može biti samo, može biti da mu je može biti da ne mora biti lažan, može biti daif, kao hadis u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: najdraže Allahu dozvoljeno djelo je talak. Taj hadis je mursel, ne daif. Lanac prenosilaca je daif, ali metn hadisa kaže: najmrže Allahu dozvoljeno djelo. Kako to može biti najmrže dozvoljeno? Dozvoljeno u šarijetu je mubah, ono što je isto, ja ga činio, ja ga ne činio. Dođeš tamo na onaj aparat, izvadiš sebi kahvu i popiješ kahvu. To ti je mubah. Ja popio, ne popio ništa. To je tvoja stvar. Ja ćeš sebi napraviti kuću na dvije vode ili na četiri vode. To ti je mubah. Ne može biti kod u dozvoljenim mubah stvarima, ne može biti nešto što preteže. Pa ovdje se kaže najmrže je dozvoljeno. Pa jedan dio hadisa pobija drugi. Jer u dozvoljeno ne može biti najmrže. Nema toga. Pa je hadis neispravan kako? I lance, samo što najprvi bio lažan, a ovaj je šta? Daif, malo je, slabija je njegova šta? Ovaj, neispravnost. Pa je hadis ispravnog šta? Značenja. Hadis je ispravnog značenja, iako je njegov metn, znači, odnosno lanac prenosilaca neispravan.
od slabosti jekina, kaže, ali jekin je, braćo, jekin, kad mi kažemo jekin, to je potpunost imana. To je vrhunac imana, kad čovjek ima jak jekin. To je ubjeđenje, znači čvrstina u imana, za koju je Abdullah ibn Mesaud rekao, kaže, el jekinu, el imanu kullu, o sabru nisful iman. Kaže, jekin, to čvrsto ubjeđenje, kaže, to je sav iman. To je celokupan iman, je sadržan u čvrstom šta? Ubjeđenju. A sabur je pola imana. Sabur je pola imana. I zaista kome Allah podari sabur i jekin, dao mu je dvije stvari nakon kojih mu ne fali mnogo. Ovo se pripisuje poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Ove riječi se pripisuju poslaniku sallallahu alejhi ve selleme od Abdullah ibn Mesuda. Ali je ispravno kako kaže Imam el-Bejhaqi i kaže wal mawqufu as-sah. Ispravnije je vjerodostojno, ispravnije je da je ta predaja od Abdullah ibn Mesuda kao šta? Njegove riječi, a ne kao riječ poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže ispravnije. Dobro, kada kaže učenjak ispravnije je da su to riječi Abdullah ibn Mesauda nego da su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Znači li to da je predaja vjerodostojna kao riječi Abdullah ibn Mesauda? Ne znači. Ne znači. Kako? Evo ovako. Kada kaže ispravnije je, znači on nije rekao ispravno je, nego ova je ispravnija od ove, ova je lažna, a ova je slaba. Pa je ova slaba ispravnija šta od? Od lažne. Imaš učenik, profesor ima učenik u razredu. Kaže, ovo je moj najbolji učenik ovdje. Kaže, čime je prošao? Kaže, jedinicom, propo. Pa kako to? Kaže, pa ostali su, on je jedinica, ali jedinica 1,2, 1,3, malo oskače od drugi. A ovo su drugi, niko ništa ne vredi ničemu. Pa kaže, ovo je moj najbolji učenik. Znači da je prošao petcom? Ne znači. Tako ni kada kaže neko od uleme, ovo je... Ili kaže, imam televiziji, često kaže u svome sunenu, kaže, ovo je najispravnije što se navodi u ovaj, od hadisa. Imate hadis kod imama Ebu Davuda u sunenu, da poslanik sa osrame kaže da je dija ili iskupina za nevjernika, pola iskupine za muslimana. Taj hadis ima razne puteve, došao je ovaj putem Ibn Abbasa i putem Amra ibn Šajba od oca, od djeda, jeli? Došao je Abdullah ibn Amra ibn Asa. Ima različitih puteva. Svi su slabi. Kaže Imam el-Hatabi, Ebu Sulejman, u svome dijelu Me'alimu Sunenu, u komentaru Ebu Daudovog Sunena, kaže وَهَذَا أَبْيَنُ مَا وَرَدَ عَنِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي دِيَةِ الْكَافِرِ. Tako kaže. Ovo je, kaže, najjasnije što je došlo po pitanju iskupine za nemuslimana. Znači da je hadis ocjenjen vjerodostojnim? Ne. On je rekao najjasnije ili najispravnije, ne znači da je ispravan, braću. Nego mora reći ispravan je hadis. Pa ima ovdje Behek kada je rekao najispravnije je da je od riječi ashaba, ne znači da je ispravan. Ali ga je ispravnim ocjenio Ibn Hajar al-Asqalani, i ispravnim ga je i rekao je da je kao hadis daif i ispravnim ga ocjenio šejh Albani kao meukuf, kao je riječ Abdullah ibn Mesuda, a kaže da je kao merfu ili riječ poslanika sasvim da je munker. Dakle, Abdullah ibn Mesud kaže šta? El jeqinu el imanu kullu. Jeqin je cijeli iman, a sabri je pola imana. Došao je jednom hadisu od Ibn Abbasa da je Ibn Abbas upitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahov poslaniče, kako, kaže, nasavjetuj me po pitanju jakina. Pa mu je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, da znaš ono što te je zadesilo, da te nije moglo promašiti. A ono što te je promašilo, da te nije moglo zadesiti. To je braćo, sažetak kadera i vjerovanje u kader. Da znaš ono što te je zadesilo, nije te moglo promaći. A ono što te je promašilo, nije te moglo zadesiti, nije to Allah zapisao. E, to je kader. I ovaj hadis je daif, kako kaže Ibn Rajab u svome dijelu Džamiul Ulum rahimahullahu ta'ala. Dobro, ovdje kaže Ebu Sejd al-Hudri u ovoj predaji, kaže da tražiš zadovoljstvo ljudi u Allahovoj srdžbi. Čovjek, braćo, kada nema dovoljno ubjeđenja u svome srcu, nema znači tog jakina i nije svjestan Allahove tebarake o ta'ala veličine, onda znači udovoljava ljudima, iako se njegov gospodar tebarek ve teala rasrdio na njega. Bitno je, znači, da udovolji, on je koriba. Nikoga uhvat ne može.
On uvijek ima, za svakoga ima spremno, a nikada ne ide, znači uvijek se to lomi preko njegove vjere. I na takav način čini vid čega? Širka. To smo govorili zadnji put. Čini vid širka. Daje prednost nekome, nečijoj volji, nečijim prohtjevima i da ugodi nekome, taman se stvoritelj te barek dala rasrdio na njega, što je bez ikakve sumnje pogrešno i što je zabranjeno. I od ovoga, braćo, nije čisto osim onaj koga Allah azvođel učvrsti. Da je čovjek čvrst i gdje god da dođe da prvo gleda kako će uzvišeni Allah azvođel, kakav je ovaj njegov, te barak je otjela, propis po tom pitanju. Hoće li on biti zadovoljan tvojim djelom ili neće, pa onda gleda zadovoljstvo, nakon toga gleda zadovoljstvo ljudi. A to može samo neko zna Allahova svojstva, da čovjeka vidi, da ga čuje, da mu ne može nikoliko trepta i oka, da ne može nigdje biti, a da ne zna za sve što je uradio. I nakon toga može se, znači, sačuvati, jeli, ovoga u što upadaju mnogi, jeli, ljudi. Dalje kaže Ebu Sed el-Hudri da je poslanik, sa osvame, rekao i da zahvaljuješ ljudima na Allahovom rizku. Odvraćao stvari koje čovjek pri rizku treba da ima, treba da taj rizk pripiše Allahu, odnosno blagodat da pripiše Allahu, te barake utala, da mu zahvali na toj blagodati. To je druga stvar. Svaki, braćo, čovjek treba, kad ima određenu blagodat, da ima tri stvari nasuprot te blagodati. Prva jeste da zahvali Allahu. Druga, da zna u svome srcu da je to samo od Allaha zaođen. I treća stvar, šta? Da tu blagodat okrene u Allah, u zadovoljstvo Allaha zaođen. U njegovu pokornost. Allah ti dao imetak. Ti si zahvalio jezikom. Alhamdulillah. Allahova blagodat. U srcu znaš da je to od Allaha. Je tako? I onda taj imetak trošiš tamo gdje Allah zabranio. Jesi zahvalan na blagodatima? Nisi. Moraš imati ove tri komponente, znači kada su u pitanju blagodati, da bi bio od onih koji su zahvalni. Pa ovdje kaže da zahvaljuješ ljudima na Allahovom rizku. Čovjek koji zna da ga je opskrbio uzvišeni Allah i da mu je određena stvar samo od Allaha i ne može ni od koga drugog, onda nema potrebe da zahvaljuje drugima i da bude drugima, da im pripisuje ono što pripada samo stvoritelju, te barake, o te ale. A uzvišeni Allah kada hoće nekome dobro, onda on njemu juhiju lehul esbab. On njemu olakša taj pripremi mu teren i put i on mu olakša te povode dunjalučke da se nešto desi. Allah hoće da te izleči, ti ideš kod doktora i on ti propiše lijek koji će te Allahom dozvolom izlečiti. Nije te izlečio, nego je Allah taj koji liječi, samo je sebe bio preko tog čovjeka, ništa više od toga. Tako je po svim drugim pitanjima. Allah htio da te opskrbi, pa si dobio radno mjesto, dobio se radno mjesto zato što je Allah htio, ne zato što je šef u firmi primio. Nego što ti Allah htio da te... I ovo, braćo, nije, da se ne bi pogrešno shvatilo, nije ovo u kontradiktornosti sa hadisom la yashkurillah men la yashkurin nas. Nije zahvalan Allahu ko nije zahvalan ljudima. Pazite dobro. Nije, nema kontradiktornosti. Da ne bi neko kazao sada, pa dobro, imamo hadis kod Tirmizije, nije zahvalan ljudima, onaj ko nije zahvalan Allahu, onaj ko nije zahvalan ljudima. Kažemo, ne, zahvalnost ljudima biva dova njima. Da im doviš, da mu se revanširaš na neki način, kako došlo u drugom hadisu. Men sana alekum marufen fekjafi uhu. Ko vam uradi kakvo dobro, kaže, vi mu se revanširajte. A ako ne možeš mu se revanširati ničim, onda mu dovi dok ne vidiš ili dok ne budeš uvjeren da si mu se šta? Revanširao. Čovjek tu radio nekakvo dobro, ja kako god da pokušam uraditi dobro ne mogu. Ili je daleko, ili ga ne vidim, ili nemam uspjeha u tome da ja se njemu revanširam, e onda ja imam da mu dovim i da mu dovim dok ne vidim otprilike da sam se ja njemu revanširao za to djelo koje mi je šta? Uradio. To nije u suprotnosti s ovim što mi kazimo sve što je od Allaha. Sve što dolazi od Allaha. Znači, nema tu nikakve kontradiktornosti. Sve od Allaha, a preko ljudi dolaze sebebi, ti razlazi, pa i ti budi nekome sebeb za nekakav hajr. A ako ne možeš to, onda mu bar dovi i na takav način si upotpunio, znači, oba dvije stvari. Ali ne bi čovjek smio, braćo, da pripiše Allahovu blagodat drugom. Mi smo ljudi. Uzmi da kupiš svome djetetu, ne znam, biciklo ili lijep mobitel i on ode komši i kaže, komšo, hvala ti. Allah te poživio, komšo. Allah te nagradio što si mi kupio mobitel. Baba bi se naljutio. Pa nije to on, to sam ti ja kupio, nije to komšija kupio. Pa dobro, kako onda kada je u pitanju stvoritelja? Kako se možemo zahvaljivati ljudima,
a blagodat je došla od Allaha tebaraka ve teala. Kažem opet, zahvalnost u ome kontekstu, što o kome govorimo, u protivnom, zahvalnost ljudima je sastavni dio, jeli, čovjekove vjere. Dalje kaže, niti da koriš ljude zbog onoga što ti nisu dali ono što ti nije Allah tebaraka ve teala propisao. Oni ti to nisu dali je zato što nije šta u njihovoj. Da je bilo u njihovoj ruci, to bi ti dobio možda. Od oca, od majke, od brata, od sestre i tako dalje. Ali nije u njihovoj ruci zato što je to Allahova tebaraka ve teala odredba. I ne možeš i onda, znači, koriti. Jer time čovjek, braće, ako kori ljude zbog nečega što mu nisu dali, kao da negoduje šta? Molim? Sve nešto uspavali. Ne znam, šta je ova hladnoća ne uspavlja, ovo probudi insana. A sad tam ljeti da budete. Kao da negoduje Allahovu tebarake o teala odredbu. A, nisi mi dao, ma ne, nisam ti ja dao, nego nije te Allah propisao živ bio. Da ti Allah propisao da smo se svi iskupili ljudi i džini, ne bi ti mogli spriječiti ono što ti Allah propisao. I braće, ovo ko ima na umu, odmorit će se u životu, odmorit će svoj razum, odmorit će svoj mozak. Mate, ljudi, stalno mu je neko kriv. Uvijek je neko nešto, uvijek je neko. A nigdje ne kaže, ne, nije to mene Allah odredio. To da je mene Allah odredio, to bi meni došlo i ne bi mi to mogao spriječiti niko. Pa, znači, ne smije raditi jer mora znati da je uzvišeni Allah, tebarak ta'ala, taj koji daje i koji uskraćuje, a nisu ljudi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmetin fala mumsika laha. Kaže, a ono Allah, milost koju da ili podari ljudima, niko je ne može uskratiti. Wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'di, wa huwa al-azizul hakim. A ono što uzvišeni Allah uskrati, niko ne može posle njega dati, on je silan i mudar. Ono što da, ne može niko, a ono što uskrati, ne može niko podariti. Pa to bi čovjek trebao imati, braćo, kao nekakav menheđ u svome životu, razmišljanja. U svemu. Došao si da uradiš nešto u nekakvoj instituciji, došao zatvoreno, pauza. Ne radi se. Kaže, danas smo do ovde, primali smo do 12 sati ove, ne znam, knjižice, primali smo zahtjeve, više ne primamo i dođi sutra. Ne, nije mi Allah propisao da danas predam zahtjev. I to je završeno. Osim ako čovjek ili svojom voljom bude nemaran, tako, to su druge stvari. Ali u osnovi znači da čovjek, znači, gleda da uradi što može, a ako ga nešto ne zadesi, onda mu uzvišeni Allah te barek dao nije htio da se to, jeli, da se to desi. Kaže šejh Islam ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, kaže, jekin ili ubjeđenje obuhvata da čovjek radi ono što mu je Allah azzawajal naredio i da očekuje nagradu koju je propisao svojim, jeli, robovima za ono što čine. Isto tako da zna da sve što je Allah odredio da će biti. Znači da vjeruje u Allahu tebarak ta'ala kader i to je, kaže, čvrstina njegovog jekina. A ako nastoji da ljudima, kaže, udovolji, taman to bilo u Allahovoj srđbi, kaže, tu je ostavio njegov jekin i njegovu viđu. Jer ti ne može, ti koliko god je udovolio tom robu, on ti ne može pomoći osim Allahovom dozvolom. Ne može ti pomoći osim Allahovom dozvolom. Pa je čovjek dužan da se pokori, jel, samo stvoritelju tebarake o teala. A to čovjek čini ili želeći da dobije naklonosti ljudi ili zbog slabosti svoga imana, u svakom slučaju čini znači ono što je zabranjeno. A uzvišeni Allah te barak teala kaže: "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Ako Allaha vi pomognete, Allah će pomoći vas i on će vaša stopala učvrstiti. Pa je pomaganje Allaha te barak teala biva, jeli, pomaganjem njegove vjere. Pa nema, dakle, čovjek pravo da nikoga kori, niti da zahvaljuje na onome što mu uzvišeni Allah tebaraka nije dao, odnosno što mu je dao, treba zahvaliti samo njemu, a ne koriti ljude, jer mu to nije uzvišeni Allah azzawajal odredio. Potom je autor spomenuo hadis Ajše, u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men iltemese ridallahi bi sehatin nas, radijallahu anhu, arda anhu nas, wa men iltemese ridan nas bi sehatillah, sehita Allahu alaihi wa eshata alaihi nas." Kaže, ko bude tražio Allahovo zadovoljstvo, taman to bilo u srđbi ljudi, Allah će se, kaže, Allah će biti zadovoljni sa njim i učinit će da ljudi budu zadovoljni sa njim. A kaže, ko bude tražio zadovoljstvo ljudi u Allahovoj srđbi, Allah će se rasrditi na njega i učinit će srđbu ljudi nad njim ili bit će i oni na njega srditi. I ovo je, braćo, stvarnost u čovjekovom životu. Ljudi
ne vole prevrtljivost, dvoličnjaštvo, ne vole to. On voli da si ti na svome putu, takav si kakav si. Možda te ne voli kao muslimana, ali te poštuje i cijeni zato što imaš jasan put i trasiranu stazu kojom ideš i svako je vidi. A to danas si ovakav, sutra si onakav, prekostra si, nikada, znači, koliko, kako god da djelovao među ljudima, neće te niko poštovati i cijeniti, nego je uzvišeni Allah, tabarakallahu taj koji izdiže čovjeka. Mi smo govorili, braću, da ima hadis, je li tako? Kod imama Tabarani od Bezara. Hadis od Ibn Abbasa i hadis od Ebu Hurere. Da svaki čovjek ima privezanu za glavu, šta? Konopac. I da je konopac u ruci meleka. I da je melek taj koji diže iz pusta. Pa uzvišen je Allah koga hoće da izvisi i da ga učini poštovanim i cijenjenim i uglednim i ovakvim. I onako on će ga učiniti. Koga neće, ne mogu mu ljudi u tom kontekstu ili nikako pomoći. Ovaj hadis je došao je povod zašto je Aisha radijallahu ta'ala prenijela ovaj hadis. Njoj je Muavija radijallahu ta'ala anhu poslao pismo i rekao, kaže, na savjetuj me. A nemoj me, kaže, nemoj me ono opteretiti. Savjetuj me, a nemoj me preopteretiti. Pa mu je Aisha radijallahu ta'ala anha napisala ovaj hadis. Kaže, čula sam poslanika, znala sam da je rekao to, to, to i to. Ponekad desi se, ovako dođu ljudi, kaže, molim te, kaže, de me na savjetuj. Ali, kažem, boj se Allah, gdje god da bio. Assalamu alaikum. I čovjek gleda u tebe, još samo ne kaže, živio ništa, rekao nisi, boj se Allah, gdje god da bio. Nisam ti ništa rekao zato što si mehanički slušao te riječi. Da si uzeo te riječi i razmislio o njima, ne bi tako govorio. Boj se Allah, gdje god, pa takva je osnova tvoga života, gdje god da... Kad klanjaš, boj se Allaha, kako ćeš klanjati? Kad postiš, kako ćeš? Kad se obraćaš sa ljudima, kad, ne znam, sa životinjom, bilo gdje da gdje si, radiš određeni posao, boj se Allaha. Uradi taj posao kako treba, nemoj fušarti. Šta god da ne boj se, to je tvoj život. Ali čovjek uzeo, takva je nešto simbolično, boj se Allaha, gdje god da bio i to je završeno, to je nasiha, da ne može biti bolje, ljepši. Pogledajte, Aisha radijallahu ta'ala kako je napisala, Muavi, a nemoj slučajno, nemoj da te navede šeitan, pa da tražiš zadovoljstvo ljudi, podanika, jer Muavija je bio u to vrijeme halifa, da tražiš zadovoljstvo ljudi u Allahovoj srđbi. Jer ako budeš tražio, rasrće se na tebe i Allah, a za uđele i ljudi. A ako budeš obratno radio, bit će zadovoljen i uzvišen je Allah i bit će zadovoljni ljudi. Pa mu je radijallahu ta'ala napisala, znači, ovaj hadis. I ovo je od njenog fika. Ovo je od fika Ajše. Radijallahu ta'ala anha, što je znači jednim hadisom dala smjernicu u životu. I nema, braćo, hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da ne može poslužiti čovjeku kao put u životu. I zato mi trebamo da taj hadis, da ga primijenimo u životu i da živimo po tom hadisu u svakom smislu. Hadijska nauka. Mora se potvrditi određena stvar. Kako je vijest prenešena? Ko je prenio vijest? Ko je taj odakle je vijest došla? Kako je? Šta je? Koliko puta vijesti dođu u ljudi o kojima znaš najbolje dođu ružne vijesti? I kada čovjeka upitaš, kaže, subhanallah, pa ja to ne bi, kaže, pomislio pijan da sam. A ne kažem ti trijezan musliman da tako nešto pomisli, da tako razmišlja. A vijesti se, znači, rašire i pričaju i tako dalje. Tu hadijsku nauku koja ima, treba je prenijeti u svoj život. Ne, neću da, nego hoću. Jel to taj rekao? Jeste, daj mi broj telefona da ga nazovem, da vidim. I okreniš ga, živio, salamu alaikum, evo mi smo čuli tako i tako, što ti kažeš o tome? To je primjena te hadijske nauke u životu. Hadijska nauka ima tamo negdje, a ti čuješ tamo negdje neko priče na pričao dok obiđu dva kruga. Braćo, mi smo bile jedne prilike u seminaru Meki. 60 dajija iz raznih zemalja svijeta. Ovaj podatak zove ovaj. I kaže jedan, hajde, dajije sve, fakultete šerijatske završile. Hajde, kaže, da ispitamo kakve staravije. Ja sam bio na kraju, prvi sam bio i ovako je, još u krugu smo sjedili. Kaže meni, ovaj što je bio sa nama šejh, kaže, hajde, kaže, reci ti pored toga, tu, pored sebe čovjeka koji je, recimo, jednu, kaže, vijest. Kaže mu rečenicu jednu i neka prenose sve jednom do drugom. Ja mu kažem rečenicu, ne znam, Fatima je izišla na pijacu, kupila nešto, nešto sam ja rekao, tako nekakvu rečenicu, koja je bila kratka, jednostavna, onaj zadnji tamo kada je došao 60 i on priča o ciframa, koliko ona platila, što je ona kupovala, nekakve haljine, šta je, on je to, kroz 60 ljudi dok je prošlo, napravilo se na kraju, i to u jednom mežlisu i sa usta na usta, nisi ti to čuo juče,
pa danas nešto ne sjeća se, čuo si par stvari pa se pobrkalo. Čuo si i samo treba da prineseš. Fatima izišla na pijacu i kupila sebi suknju. A Fatima izišla na pijacu i kupila sebi suknju. Samo prenosiš nikakav, na kraju ispano tamo nekako, nikakve veze nema s onim što sam ja kazao. Pa što mislite onda kad pođe oko, a ja ne sumnjam u dobro namjerstvo tih ljudi, što su daje naše. Što mislite onda kad su u pitanju obični ljudi koji su zlonamjerni, koji vole priheftati još, uzeti u jednu još desetak i priheftati i tako dalje. Ne, znači stvari treba provjeriti je li odakle su došle. Pa je dužnost čovjeku da traži zadovoljstvo u Allahu te bareke ve taala u njegovoj vjeri, odnosno u pokornosti njemu. Omen yettaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ko se bude Allaha bojao, on će mu iz svake situacije izlaziti. I obskrbit će ga odakle se i ne nada. A onaj ko bude tražio dakle zadovoljstvo ljudi u srdžbi Allahovoj, on će biti kao onaj na sudnjem danu što će kazati za što nisam jevme ja'abdu zalimu ala jedejhi jekulu ja lejteni tehazitu mar rasuli sebila. Kada na sudnjem danu, kaže, nepravednik bude sam sebi gruke grizao i govorio kamo sreće da sam sa poslanikom put uzeo. Ja vojleta lejteni lem etehid fulanen halila, kamo sreće da Bog do da nisam tog sebi za prijatelja uzeo, lekad evalneni ani zikri bade izđaeni vokane šeitanu li nisani hadula. Kaže, on me je sa pravog puta odveo nakon što mi je uputa bila pokazana, a u istinu šeitan čovjeka uvijek na cedilu ostavi. Tako je Allah azuđer spomenuo u suri Al-Furqan. Pa neće čovjek uspjeti nego sa pokornosti stvoritelju te barake. Teala. A pokornost, braćo, stvoritelja azuđer ne znači, to smo govorili, grubost prema ljudima, da čovjek mora sve pokazati, svakome zube pokazati. Ne. Na lijep i na primjeran način, ali da pokaže, znači da je Allahov put taj koji se slijedi. Ima jedan arapski stih, kaže فَكُلُ لَذِي فَوْكَ تُرَابِ تُرَابُ. Kaže, sve što je na zemlji, zemlja je. Sve što je na zemlji, zemlja je. Mi smo svi zemlja. Pa kaže Ibn Ređeb, kada je govorio o tome, kaže, pa čudan je onaj, kaže, ko se pokori zemlji, a ne pokori se stvoritelju zemlje. Svako ko je na taj rob mali koji je stao ispitivate, ne znam, zaustavio te, kontrolišete, tamo te uvodio nekakve barake, ispitivate, jel tako, ko si, šta si, odakle si, kuda si, ne bi li izvuk od tebe kakav podatak. Sve Allahova stvorenja mala, ovako, sitna, sićušna, ne vide se nigdje. A to je na kraju zemlja, to će nestati. Pa da se čovjek pokori nekome od ljudi u nepokornosti stvoritelja, može zbog toga biti, znači, kažnjen i na dunjaluku i na ahiretu. Kaže uzvišeni Allah te barek tala fa'aqabahum nifaqan fi kulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakzibun. Tako kaže u suri Teube. Kaže i on im je nadovezao ili je još kaznio sa licemjerstvom u srcima njihovim sve do dana dok ga ne budu seli. Zato što su oni ono što su Allahu obećali pronevjerili, nisu se toga pridržavali, kaže zato što stalno lažu. Pa ih je uzvišen i Allah, tabarak tala, je li kaznio na takav način. Ovdje imamo samo na kraju nekoliko mesela, vezani, samo ćemo ih pročitati. Prvo je tefsiri sure Ali Imran. A to je, innama zalikumu šeitanu juhaufu eulijahu, spominjali smo ajeti tefsir. Imamo tefsiri sure, to smo spominjali kada? Na prošlom predavanju, prije 14 dana. Imamo tefsiri sure Teube. Innama ya'muru masajid Allah man amila billahi wal yawmil akhir wa qama as-salata wa ata az-zakata li dukra ayata imamu ayati sura al-ankabut wa min an-nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fi Allahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabi Allahi wa tuma smo govorili imamo ovdje isto meselu da čovjekov yakin njegovo ubeđenje njegov iman pada i raste s odočinjenju znači djela imamo znak slabosti jekina koji je naveden u ome hadisu, a to su tri znaka u njemu imaju. Prvo je da je šta? Da čovjek traži zadovoljstvo ljudi u Allahovoj šta? Srdžbi. Drugo, da je zahvalan ljudima na Allahovim blagodatima. I treće, da kori
ljude zato što mu nisu dali nešto što mu uzvišeni Allah nije propisao, ono što mu nije odredio. To su te tri stvari, znači, koje se zaključuju iz hadisa, ovaj da je, jeli, da su slab, da su pokazatelji slabog imana. Dalje, da je čovjeku obaveza da strahuje samo od Allaha za ođel, a nije od koga drugog, osim prirodnog straha o kome smo govorili. I spomenut je ovdje kazna i nagrada. Nagrada je da će biti zadovoljen Allah sa njima za ođel i da će biti zadovoljen šta? Ljudi. A kazna je da će se rasrditi uzvišeni Allah na njega i da će se u isto vrijeme rasrditi šta? Ljudi. Znači to je tih osam mesela koje je li ovdje autor je li spomenuo nakon ovoga poglavlja. Allahu Teala anum, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Ako ima pitanja vezani za ovo čemu smo govorili, je li mimo toga bujno? Znači, baš tako. Znači, zahvala ljudima, znači da je čovjek ubijeđen da on nije to uradio sobom, ni to on to može, nego je to Allahova odredba, a on je bio tu servis nekakav, ako možemo tako kazati. Sredstvo znači sebeb nekakav da se određena stvar uradi. I kada čovjek zahvali nekome, to njemu daje dodatni motiv da radi dalje, je li tako? Mi smo ljudi, je li tako? Nismo mi ovaj... Meleki, pa da je to je ko Sufija, samo kaže ko Sufija, kaže ihlas ti je, kaže da ti je svejedno, da li te čovjek vrijeđao ili te hvalio, ti si na istoj deređi. To je nešto što je nemoguće pri čovjeku. Dođi ti kod najboljeg muslimana na dunjaluku, najboljeg šeha i pljuješ ga i blatiš ga i pohvališ ga i to je njemu svejedno. To je mimo ljudske mogućnosti. Pa zato znači ta pohvala biva i zahvala čovjeku da daje motiv dani za rad, a i tebi samom znači da se uglaša njega da radiš. Pa jeste, znači to je ovisno od osobe do osobe, znači koliko je čovjek ubijeđen u to, ako misli da nije bilo doktora u smislu ovaj onom koje se navodi u hadisu, znate da ima hadis kada je čovjek rekao ovaj šta bude Allah tio i poslanik, pa kaže reci šta bude Allah tio ili vahdo sam. A imate hadis, ako već mora da onda kaže da nije bilo Allaha, potom toga da se malo odvoji. Ti možeš reći da nije bilo Allaha, potom da nisam otišao kod tog i tog doktora zbog toga, zbog njegove stručnosti i tako dalje, ne smeta u tome, nema ništa. E sada, jedan dio ljudi ima koji tu sigurno iz opcije izbaci Allaha za uđeli, kod njega je doktor i nema ništa drugo. To je belaj, to je musibet. A imaš ljudi koji spominje da nije bilo doktora, nije bilo, a dokaže, a dobro, nena, a Allaha, ma sinko, svakako Allaha, to je jasno, ali ja tebi govorim šta je meni doktor, jel u redu? Znači imate, ovaj, ja sam jedan dan jednog djedu, ne, nenu jednu, ja stao onako da prolazim pod komšija, obavezno stanem po selavim sjela sa komšijama i tako. I nešto ona meni rekla, a nešto ona tako govorila, isto ona nešto u tom kontekstu tako kazala doktori, rekao majka, rekao kako Allah odredi, rekao Allah je taj koji, e onda meni, održava ona meni lekciju, ona meni ders održala. Svakako sine, Allah je jedan jedini, pored njega drugog Boga nema, ona, ja sam samo stao i slušao dok ona nije završila, ders bio, znači pravi. Vidi se, znači, ubjeđenje njeno, ali ona nije cilja, znači nije govorila, podrazumijeva se kao hoće kazati, pa dobro, moram ja to uvijek spomenuti, zato tebi nije jasno, vidiš da ima mahramu na glavi. Molim? Pa eto, i to kad kaže se Bog pa doktor, to bi bilo ono da nije bilo Allaha, potom toga i toga, znači moglo bi... Jeste. Pa dobro, znači, sama znači, ovaj sredina nameće čovjeku tempo života. Neka čovjek ne određuje to sam, niti može planirati. Ti možeš planirati kako hoćeš, bit će kako je neko drugi možda isplanirao, naravno po Allahove zađelo odredbi. Ali čovjek se bori koliko može. Znači da je najbitnija stvar čovjeku da uspostavi ubudijet ili obožavanje Allaha zađelo na ispravan način, da vam to je bilo na uštrbi njegovog imetka. A sahavi kada su pobjegli iz Mekke u Medinu, sve su ostavili. Došli, da nigdje ništa nemaju. A kamenje vezali, jedan po dvojica, ashabu, ko su bili oni ashabu Sufe, što su dolazili u Mekki, što je u džami u Medini, što je bilo Ebu Hurere, jedan od njih.
kaže, padnem između mimbera i kuće poslanika, znači kaže, odupirem se nogama od zemlje, dođe čovjek i pritisne me, kaže, vratom, nogu, kaže, stopalo stavi na vrat, kaže, da se ja ne mogu mrdati, da se mogu pomjerati, kaže, misli da sam poludio, kaže, nisam poludio, nego sam gladan. Znači, to je bila zaista iskušenja koja su ljudi ponijeli, koja danas najsiromašnije muslimane možda ne prolaze kroz takve iskušenje. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.